Sinoć je u Bihaću u prepunoj dvorane odigrano posljednje 14. kolo A1 Lige Bosne i Hercegovine, u kojem su košarkaši košarkaškog kluba Željo 1971 na domaćem terenu pobijedili ekipu košarkaškog kluba Živinice i to rezultatom 103:93. Više u narednom izvještaju kolegice Anele Halilegić. Za košarkaški klub Željo 1971 ovo je bila odlučujuća utakmica s obzirom na stanje na tabeli. Bišćani su vodili tokom cijele utakmice, ali su i gosti iz Živinica bili blizu. U prvoj četvrtini 2 poena razlike, u drugoj, odnosno na poluvremenu, 4. Treća četvrtina završena je sa samo poenom razlike, a četvrta sa 3 poena. Bišćani su prošlu utakmicu sa ekipom Živinica izgubili sa 2, a ovu pobjedili sa 10 poena razlike. Jako dobra ekipa, možda bi trebali imati bolji rezultat nego što igraju, ali tu se negdje svašta desi u tim kolima protiv ovoga, protiv onoga. Nas je jedan kiks doveo u situaciju da se borimo za opstanak. Pobjeda u posljednjem kolu regularnog dijela sezone za Bišćane je bila vrlo važna, dok su gosti već osigurali svoje mjesto u play-offu. Nama rezultatski, mislim, nije ništa mnogo značila, mi ostajemo na svojoj poziciji broj 4 koje smo bili do sad, ali mnogo bi naznačilo atmosferu u ekipi da uvedemo u rokadu još neke igrače. Šta kažem, lijepa jedna košarkaška predstava, ujednačena igra, bilo je i dole i gore, znači klackalica neka, ali na kraju domaćinje možda većom željom, većim brojem igrača unutar ekipe koji su participirali u igri, završili utakmicu svoj korist. Ja njima čestitam. Ostali jesmo, ali zadovoljni nismo. Imali smo puno veće planove i očekivanja od onoga što se desilo. Imali smo pehove, povrede igrača, sve na kraju. Ipak moram negdje biti zadovoljan. Ostali smo u ligi, nadam se. I sljedeće godine A1 ligi, sljedeće godine dobrim utakmicama i ovakvoj publici, možda i u novoj dvorani. Danas sam prvi put imao kompletan roster. Znači od početka sezone ja nemam kompletan roster. Znači od prvog kola Ado Jahić nije tu, pa se povrijedio Malik. Poslije toga Halkić imao problem, pa Amel nije mogao zbog obaveza. Onda Vernon se povrijedio. Uvijek mi je neko falio. Evo prvi put kad su svi tu, to puno drugčije, puno bolje izgleda. U ovoj utakmici koju je pratilo oko 200 posjetilaca, košarkaše Želje predvodio je izvanredni Vernon Jackson sa 30 poena, a slijedili su ga Taylor Malik sa 25 i Tarek Halkić sa 23 postignuta poena. Kod ekipe Živinica istakli su se Haris Ganibegović sa 16, te Mirsad Vrtagić i Mudžahid Smajlović sa po 15 postignutih poena. Bila je ovo odlična utakmica. Sretan sam što smo pobjedili i ostali u ligi. Sretan sam i što sam u Bihaću. Volim ga. Već drugu godinu sam ovdje. Fanovi su došli, mnogo nam pomažu, daju nam energiju i slično. Sad je vrijeme da idemo u veću ligu, da uradimo šta treba da uradimo. Uspjeli smo da ostanemo u ligi, to je najbitniji sada bio cilj. Teška utakmica, teška sezona, puna povreda, puno nekakvih neobičnih rezultata, ali uspjeli smo, nadam se da ćemo iduće godine malo i bolje spremiti, malo pojačati roster, tako da konkuršemo na veći rang. U Živinicama izgubili smo 1-2 razlike protiv iste ove ekipe, u Brčkom 1-2 i bilo još nekog rezultata ovdje koje smo trebali dobiti, samim tim bili u play-off, a ne u play-outu. Ali evo, uz pomoć publike, uz pomoć vas, uspjeli smo da ostanemo u ligi, sad nastavljamo sa radom. Košarkaški klub Željo ide na zasluženi odmor, ali će se sada fokusirati na rad sa juniorima. Uz to krenut će se i sa pripremama za sljedeću godinu. Možda se vratim naredne godine, možda dovedem i jednog višeg igrača da nam pomogne, ali čekam da vidim šta će se desiti. Volio bih da se vratim u Bihać, sviđa mi se ovdje. Što se tiče rostera igrača, jeste preuranjeno govoriti, prvo zavisi od budžeta kluba. Znači ako uspijemo šta od sponzora i ovo što je kanton nešto obećao, tranšu od općine imamo, zavisi koliko skupimo to na početku sezone, toga će zaviti roster. I dalje ćemo se okrenuti naravno igračima s kantona, prvenstvo iz Bihaća pa s kantona, pojačati sa 2 ili 3 igrača, a da možemo parirati ovim ekipama. Preostaje nam da Želji poželimo puno sreće i uspjeha u narednoj sezoni.